U Stanarima je počela tematska sjednica Vlade Republike Srpske povodom 100. dana njenog rada. Premijerka Željka Cvijanović i ministri prethodno su posjetili rudnik i termoelektranu Stanari. Idemo od ove najmlađe opštine gdje nas čeka naša Tanja Blagojević. Tanja, ovo je bila prilika da premijerka razgovara i sa načelnicima opština Stanari, Teslić i Petrovo. Premijerka Željka Cvijanović i ministri u vladi Srpske razgovarali su sa načelnikom opštine Stanari Dušanom Panićem o situaciji u najmlađoj opštini u Srpskoj, o stvaranju uslova za normalno funkcionisanje opštinskih organa i ostvarivanja potreba njenih građana i infrastrukturnim potrebama Stanara. Načelnik ove opštine kao i načelnici Teslića i Petrova prisustvovaće i sjednici vlade koja je upravo počela, a na kojoj će biti razmotrene sve aktivnosti koje je vlada realizovala od svog konstituisanja. Premijerka Željka Cvijanović, da podsjetimo, izjavila je sinoć za našu televiziju da je vlada u proteklih 100 dana uradilo mnogo. Zahvaljujući setu reformskih zakona, ušteđena su značajna sredstva u budžetu Srpske. Opredeljenje vlade je rasterećenje privrede, a ne otpuštanje radnika, već ograničavanje plata. Premijerka i ministri prije početka sjednice, kao što smo već rekli, posjetili su termoelektranu i rudnike Stanari. Pogledajmo izjave. S obzirom da ovo jeste najvažniji privredni subjekt ili resurs kojim raspolaže ova nova opština, svakako da je interes vlade da se i projekat okonča u predviđenom roku, a dobili smo potpuno uvjeravanje da će to tako i biti. Naravno, zadovoljni činjenicom da je ovdje angažovano i oko 1000 radnika, ali isto tako da se stalno povećavao broj radnika od početka, dakle kad je krenula realizacija cijelog ovog projekta. Dakle, značajno ne samo za ovu regiju, ne samo dakle, za ovo područje, nego za cijelu Republiku Srpsku. Stanari će ove godine biti na mreži, počeće prve isporuke struje, naredna godina je već godina normalnog rada. Ovde trenutno radi nešto preko 1000 radnika, toliko otprilike negde nešto oko 900 radnika će biti stalno zaposleno ovde što u rudniku što u termoelektrani, dobrim delom iz Stanara i okolnih sela. To su sve bili planovi koje smo više puta ponavljali. Drago mi je da ovog mogu da kažem da se evo ti planovi ostvaruju.